Dobro večer u Dnevniku Plus. Ja sam Marko Vejić. Gost emisije je Milan Mataruga, rektor Univerziteta u Banja Luci. Rektore, dobro večer. Hvala vam što govorite za RTRS. Povod vašeg gostovanja je konferencija Univerzitet u Banja Luci 2025. godine. To se sve dešava sutra, ili tako, kod nas u Banja Luci. O kakvoj konferenciji je konkretno riječ? Konferenciji koja je posebno značajna ne samo za Univerzitet u Banja Luci, već visoko obrazovanje i u širem kontekstu od Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i čitavog regiona. Naime, kad god govorimo o visokom obrazovanju, govorimo o jednoj veoma vitalnoj temi, o temi koja je značajna za prostor u kome živimo, za narod u kome živimo, mjeri se budućnošću i perspektivom na ovim prostorima i zato je uvijek aktuelna. U isto vrijeme, sami ste svjedoci veoma kritičnog odnosa prema visokom obrazovanju, ne samo kod nas, nego i regionalno. I zato Univerzitet u Banja Luci sa puno odgovornosti preuzima obavezu i funkciju da pokuša raditi reforme u visokom obrazovanju. U tom kontekstu, kao najveći univerzitet po brojnosti zaposlenih i studenata u Republici Srpskoj i značajan korisnik budžeta Vlade Republike Srpske, pokušavamo razgovarati sa najeminentnim ljudima u regionu gdje smo, gdje idemo, gdje treba da budemo. Gdje idemo, gdje treba da budemo. Bićemo ovdje gdje jesmo, ali očekujemo da budemo i međunarodno mnogo više prepoznatljivi i mnogo bolje rangirani. U tom kontekstu razgovaramo sa najeminentnim ljudima u regionu. Da, ko će sve sutra prisustvovati toj konferenciji? Najavljen je dolazak brojnih gostiju iz koliko tačno zemlja? Univerzitet u Banja Luci je pozvao predsjednike Akademije nauka i umjetnosti Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske. Pozvao je rektore najvećih univerziteta u regionu, poštujući princip jezičke barijere, pa smo pozvali rektora Univerziteta u Ljubljani, Zagrebu, Novom Sadu, Beogradu, Podgorici. Pozvali smo sve rektore javnih univerziteta u Bosni i Hercegovini, ukupno njih 8. Pozvali smo sve nastavnike i saradnike Univerziteta u Banja Luci da se uključe i učestvuju u samoj diskusiji. Sa nama će sutra biti predstavnici Vlade Republike Srpske kroz resor Ministarstva prosvete i kulture i nauke i tehnologije. Tako da zaista očekujemo jednu konstruktivnu, otvorenu, vrijednu pažnje diskusiju, a evo, ja vjerujem da će biti neko mjesto više za građane koji žele razgovarati i učestvovati u diskusiji sa našim gostima. Čitav koncept konferencije je da panelisti, gosti iz regiona kratkim uvodnim predavanjima predstavljaju visoko obrazovanje na univerzitetu i državi iz koje dolaze, ostavljajući mnogo više prostora za pitanja i otvorenu diskusiju. Kakva znanja i iskustva su nama konkretno neophodna? Ja moram priznati da Univerzitet u Banja Luci upravo ovih dana javnosti predstavlja strategiju razvoja Univerziteta u Banja Luci. Šta ona podrazumijeva? I da kroz taj dokument želimo jasno definisati poziciju Univerziteta 2025. godine. Uh-huh. Ta strategija je predmet diskusije svih naučno-nastavnih vijeća, svih 17 fakulteta našeg univerziteta. I upravo sutrašnja diskusija sa liderima u akademskoj zajednici u regionu, želimo vidjeti gdje smo u dokumentu koji planira razvoj Univerziteta u Banja Luci. To nije samo korist za Univerzitet u Banja Luci, jer vi, kao što znate, opet je u toku izrada nacrta i prijedloga Zakona o visokom obrazovanju Republike Srpske. Znači, najkvalitetnija, najbolja rješenja kroz diskusiju očekujemo da preuzmemo iz regiona i da ih ugradimo u nama veoma važan dokument. Gdje je naš univerzitet u Banja Luci, ako ga poredimo sa univerzitetima u regionu, u Srbiji, Hrvatskoj? Univerzitet u Banja Luci, ako ga poredimo kroz Webometricsu rang listu kao jednu od često spominjanih međunarodnih rang lista, trenutno na 5200. mjestu. Nismo zadovoljni, mislimo da i nezasluženo smo na toj poziciji, da možemo mnogo više. Jedan od strateških ciljeva upravo ovog rukovodstva Univerziteta u Banja Luci jeste da u narednom periodu univerzitet ide 3000 mjesta gore. Profesore, ja vam u tome želim sreću i hvala vam što ste govorili za RTRS. Hvala vama na pozivu. Hvala vama na gledanju, poštovani gledaoci, i ova emisija je na portalu rtrs.tv.